jednim aplauzom nagradimo aktere ove utakmice i mlade dečake, polaznike škole fudbala Fudbalskog kluba Jagodina. Ti donesu neki sok koji ću pio, a ovo, ne znam, čekaj, ako spustiš, da sedneš, vidim da, da hvata sve sam. Trebalo bi da vati. Da malo nazad da pušem. Sam sa ženom sam tu. Mislim da hvata, nego se ne vidi lepo ovo što ima ova. Aha. Pa dobro, na kompjuter se vidi. Ma vidi se, vidi se, nego što ima malo dubina ovde. Aha. Thank you.
koja se jave učestvovaće u nagradnoj igri i dobiti nagrade. Dakle, šestorica najmlađih navijača da se prijave. Evo, kod Luke Draškovića, sekretara. Thank you.
Najbolji navijači Eurogol. A ko je dao kateraški sigurno za Rečiću? 1-0 Orijana Vrdina. 11. minut. A pogodak je postigao sa brojem 3 Nikola Tričković. Pazi ću! Uđa! Zovi ga! Zovi ga! Zovi, zovi Lazić! Thank you.
Najmlađi navijači, još jedna informacija, u toku poluvremena bit će nagradne igre, pa pozivamo 6 najmlađih navijača na današnjoj utakmici da se jave ili Lazi ili sekretaru Luki da učestvuju u nagradnoj igri kada budu fudbaleri obe ekipa na odmoru. Dakle, u pauzi između prvog i drugog poluvremena 6 najmlađih navijača na utakmici. Bravo!
I da iskoristim time out na utakmici, da ponovo pozovem šestoricu najmlađih navijača da u poluvremenu učestvuju u nagradnoj igri. I pre toga da se prijave sekretaru ili Lazi treneru. Ili sekretaru Luki, ovaj elegantni momak ovde u plavoj košulji. Thank you.
10 minuta pre kraja, prema semaforu, Jagodina vodi 1-0, a strelac Nikola Tričković u 11. minutu. 10 minuta do kraja prvog poluvremena, a ja ponovo obaveštavam najmlađe navijače da se prijave sekretaru Jagodine Luki Draškoviću za učešće u nagradnoj igri u toku pauze između prvog i drugog poluvremena. Thank you.
Oh,
Robert Langello. Zaustavno vreme u pitanju prvog poluvremena. Strelac Daniel Rangelov. Yes.
Thank you.
u ekipi Jagodine ulaze Miljanović i Stanić. A izašli su Ilmić sa brojem 11. I Matija Jovanović sa brojem 7. Thank you.
Evo dvostruke izmene u ekipi Jagodine. Izlazi sa brojem 21 na Ranđelov. A ulazi sa brojem 45 Mihajlo Vemić. Ulazi sa brojem 23 Radmanović. A izlazi Janković sa brojem 14. Thank you.
Bravo, Mali! Bravo, Mali! Dai, Mali! Bravo, Mali!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.